Pokretač organizacije Srbi za Trumpa 2020. koja je bila i zvanični deo izborne kampanje Olga Ravasi, uprkos zvaničnom izboru Joea Bidena za predsjednika SAD, smatra da trka još nije gotova i da ima dosta nepravilnosti. Ravasi se osvrnula na neke nelogičnosti tokom brojanja glasova. Uprkos ovim rezultatima smatram da još nije gotovo, to je stav celog našeg štaba, ali ovako nešto i moglo je da se očekuje. Stav je da je došlo do velike krađe glasova i očekujemo da sud donese konačnu odluku. Ovo nije bio izborni dan, već izborni dani, što svakako nije po demokratskim pravilima, kaže Ravasi. Prva nepravilnost, kako kaže Ravasi, jeste način prebrojavanja glasova u nekim državama. Na dan izbora sve je stalo sa brojanjem tokom noći da bi se kasnije odjednom nastavilo. Tako je bilo i u Wiskinsonu, Michiganu i Pensilvaniji kada su odjednom došli neki glasovi nijotkuda, kaže Ravasi. Dodaje da je takođe nelogično kako su republikanski senatori i kongresmeni zadržali svoje pozicije. Niko ne može da me ubedi da su senatori i kongresmeni zadržali svoje pozicije, a da je predsjednik Trump izgubio, jer je izabrano 6 novih republikanskih kandidata u predstavničkom domu, dok je ostao isti broj predsjednika u Senatu. Kako je onda moguće da su ti ljudi glasali za Bidena? To je za mene nemoguće, izričita je Olga. Navodi i možda najveći skandal na izborima. Treća sporna stvar je prosta matematika, jer je u Wiskinsonu i nekim državama izlaznost bila veća od zvaničnog broja glasača, što znači da su upumpavani i dodavani glasovi kako je bilo potrebno. Kako su videli da se povećava broj glasova za Trumpa, tako su počeli neograničeno i prema potrebi da dodaju svoje izmišljene glasove. Zbog toga od početka insistiraju na glasanju preko pošte, jer time mogu da manipulišu. Biden apsolutno uništava sve demokratske američke postulate na kojima je ova zemlja zasnovana, kažu iz organizacije Srbi za Trumpa 2020. Ravasi smatra da je netačan podatak o rekordnom broju glasova za Bidena i naglašava da joj je sada jasno zašto se demokrate nisu trudile tokom kampanje. Očigledno su znali da će ubacivanje dodatnih glasova biti rešenje koga god da su stavili za kandidata, makar i crnog đavola. Mogli su kasnije da upumpavaju glasove kao što su i uradili. Mi nemamo pristup glasovima i ne znamo šta se dešava. Očekujem da se ponovo broje glasovi u Arizoni, Nevadi i Đorđiji, dodaje Ravasi. Dodaje da je takođe nezamislivo za Ameriku da o izboru predsjednika na kraju odlučuje Vrhovni sud, na šta Trump prema poslednjim informacijama računa, ali uz to ide i priča da je, računajući na ovakav razvoj događaja, za sudije postavio svoje ljude. Demokrate su ranije pričale da Rusi nameštaju izbore u Americi, a sada nas ubeđuju da je izbore nemoguće namestiti. Kakav apsurd, kakvo licemerje. Naravno da se sada uzdamo u sudove, a nećemo odustati od borbe, upravo zbog onih koji smatraju da će Amerika biti bolje mesto za život na čelu sa Donaldom Trumpom, priča Ravasi, i dodaje da republikanci sada više nego ikada moraju da ustanu složno i ujedinjeno i da budu glasni.